U Dobu je organizovana centralna manifestacija i svečanost Dani saobraćaja. Ova svečanost je organizovana u okviru Dana saobraćajnog fakulteta u Doboju. Ovaj fakultet tvori se misijom da moramo biti u službi bezbjednosti saobraćaja. U okviru Dana saobraćajnog fakulteta u Doboju ove godine je obilježena 7. po redu manifestacija Dani saobraćaja. Manifestacija se organizuje zajedno sa Ministarstvom saobraćaja i veza Republike Srpske, Automoto savezom Republike Srpske i gradom Dobojem u cilju povećanja bezbjednosti svih učesnika u saobraćaju, posebno najranjivijih kategorija, a to je školska i predškolska uzrast. Ono što svake godine radimo jeste da u gradu Doboju bude centralna manifestacija i centralna svečanost i na ulicama grada Doboja će biti veoma živo, gdje postavljamo razne uređaje koji treba da simuliraju uslove koje se dešavaju u saobraćaju, pre svega kosu ravan, gdje se simulira vezanje pojasa, zatim prevrtanje vozila, zatim imamo poligone gdje djeca treba da koriste semafore i da voze bicikli po poligonima, tako da će biti veoma interesantno. Nadam se da ove godine će i građani Doboja moći da uzmu učešće s obzirom da se najavljuju i dobre vremenske prilike. Tako da saobraćajni fakultet još jednom pokazuje šta je misija i vizija njegovog razvoja, da moramo biti u službi bezbjednosti saobraćaja. 11. juna obilježava se 16 godina postojanja saobraćajnog fakulteta u Doboju. Pojasnio je kako je tradicija da se na taj dan promovišu diplomanti ovog fakulteta. Ove godine promovisat će se 119 studenata prvog ciklusa studija i 6 studenata drugog ciklusa. Profesor Kostadinović ističe zadovoljstvo izlaznim kvalitetom diplomanata. Za ovu školsku godinu menadžment je napravio projekciju upisa Brucoša na prvi ciklus studija, od čega planiramo da upišemo 105 studenata, od čega će biti 60 budžet, 30 sufinansiranje, 5 stranih studenata, 10 vanrednih studenata. Saobraćajni fakultet ima u svome opisu 3 ciklusa studija, tako da ćemo za ovu školsku godinu upisati i planiramo upisati 45 studenata na drugom ciklusu studija, od čega 40 je sufinansiranje, 5 vanrednih studenata. Povodom upisne politike urađena je promotivna kampanja, tako da su nastavnici saobraćajnog fakulteta u proteklom periodu posjetili 40 opština, odnosno gradova iz Bosne i Hercegovine i 80 srednjih škola. Saobraćajni fakultet spada u grupu fakulteta na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu, koji ima i treći ciklus studija, a očekuje se raspisivanje konkursa za upis 8 studenata. Važno je naglasiti kako u okviru studijskog programa egzistira 8 izlaznih modula, od čega 6 na prvom ciklusu studija, a na drugom i trećem postoji aktivno 5.